Predstavnici Istraživačko-dokumentacijonog centra prezentovali su dokument pod nazivom Bosanski atlas ratnih zločina u digitalnoj formi. Dokument, koristeći Google Earth, prezentuje činjenice o masovnim ubistvima, zlostavljanju žena i muškaraca te drugim žrtvama proteklog rata u Bosni i Hercegovini. Ono što atlas čini posebnim, tvrde u IDC-u, jesu lokacije ne samo precizno označene na karti Bosni i Hercegovine, nego i dokumentovane dokazima onome šta se desilo. Atlas sadrži linkove koji pojedine događaje ili lokacije povezuju sa sudskim dokumentima, optužnicama i presudama koji su povezane sa završenim procesima i onima koji traju za zločine počinjene tokom rata u našoj zemlji od 1992. do 1995. godine. Atlas ratnih zločina je jedan sveobuhvatan depozitarij fakata o ratnim događajima. Mi ne želimo interpretirati historijske događaje. Mi ne želimo nikom sugerisati šta da misli i kako da misli. Mi samo želimo da vam ponudimo, dakle vama kao profesionalcima, ali isto tako i studentima, i građanima, i porodicama žrtava, i naučnicima, činjenice o događajima. U našem narodu se kaže, ko ne razumije činjenice, džaba mu je bilo šta govoriti.